Uvaženi gledaoci, dobro večer. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su Vesti dan. Hibridne prijetnje postaju realnost, zbog čega je i formiran NATO tim za podršku u borbi protiv ovog fenomena, kazao generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Zato smo na zahtjev vlade Crne Gore uputili prvi takav tim u Crnu Goru. Posjeta ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina Gornjim Rovcima nije bila državna, već privatna, zbog čega delegaciji nije dozvoljeno da uđe u uniformama, poručio crnogorski ministar vanjskih poslova Srđan Darmanović. One se koriste samo kada se prilikom posjeta spomenicima od državnog značaja i postoji odgovarajući protokol u tim situacijama. Ostavka ili otkaz ministra zdravlja Srbije Zlatibora Lončara jedino je rješenje nakon njegovih nedavnih skandaloznih izjava, ocijenio za Novu M Nenad Stevović iz Crnogorske partije sa sjedištem u Srbiji. U pitanju ne samo diskriminatorska izjava, već zvanična politika u njegovom resoru. Moguće formiranje koalicije Ne damo svetinje bio bi pokušaj opozicije da ubira političke poene, a bila bi osuđena na propast, ocjenjuje za Novu M novinar i publicista Danilo Burzan. Izvjesno je da je ovo pokret protiv države i za očuvanje naddržavnog statusa crkve, Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. S jutra promjenljivo do 17 stepeni. Hibridne prijetnje postaju realnost, zbog čega je i formiran NATO tim za podršku u borbi protiv ovog fenomena, kazao je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg na konferenciji za medije u Briselu. Stoltenberg je potvrdio da su takvi timovi boravili u našoj zemlji. U Crnoj Gori su u novembru boravili NATO kontrahibridni timovi na zahtjev crnogorske vlade, potvrdio je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg na konferenciji u oči NATO sastanka ministara odbrane u Briselu. Na pitanje pobjede šta je bio zadatak ovih timova, te da li je upoznat sa tim da je njihovo prisustvo u Crnoj Gori povezano sa predstojećim parlamentarnim izborima, Stoltenberg je kazao da se zemlje članice NATO-a sve više suočavaju sa hibridnim prijetnjama. Na NATO summitu u Briselu 2018. godine saglasili smo se, formiramo tim za podršku u borbi protiv hibridnih prijetnji i da pomognemo saveznicama u tome da odgovore na hibridne prijetnje. Vidjeli smo da one sve više i više postaju realnost za NATO članice. Šef NATO-a dodao je i da su hibridne prijetnje danas mješavina prikrivenih operacija vojnih i nevojnih vidova agresije kroz cyber napade na NATO članice. Zato smo na zahtjev vlade Crne Gore uputili prvi takav tim u Crnu Goru. Proveli su tamo nekoliko dana. Ovo je urađeno na crnogorski zahtjev, ali NATO tim više nije u zemlji. Novinari su Stoltenberga pitali i za debatu koja se vodi u Skoplju povodom uvrštavanja člana 5 u Zakon o odbrani Sjeverne Makedonije, a za šta trenutno ne postoji podrška u parlamentu. On je kazao da ista pravila važe kako za sve druge članice, tako i za Sjevernu Makedoniju. Govoreći o stanju na Bliskom istoku, Stoltenberg je poručio da je globalna koalicija postigla značajan napredak protiv ISIL-a i da su za rezultat milioni ljudi oslobođeni. Nije su tačni navodi beogradske politike da je Crna Gora, kako su naveli raznim kanalima, tražila veći angažman kod NATO-a, te da je odbijena saopšteno iz kabineta predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Ovu informaciju, slične sadržine, prenijeli su i mnogi drugi srpski mediji. Obavještavamo javnost da je to još jedna u nizu neistina koje se ovih dana plasiraju iz određenih centara u Beogradu. Nije bilo nikakvog obraćanja NATO-u ili bilo kojoj drugoj međunarodnoj adresi za bilo kakvim angažmanom u Crnoj Gori nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti, pa samim tim nije moglo biti ni reakcije o kojoj se spekuliše. Ukoliko televizije Happy i Pinkem iz Srbije nastave sa anticrnogorskom propagandom i kršenjem konvencije o prekograničnoj televiziji direktivom Europske unije, AM će produžiti ograničenje reemitovanja pojedinih sadržaja na još 3 mjeseca. Kaže za Novu M predsjednik savjeta AM-a Ranko Vujović, navodi da će isto reagovati ukoliko bude sličnih slučajeva i u ostalim prekograničnim medijima. Agencija za elektronske medije će pratiti programe prekograničnih medija i ukoliko se nastavi sa istom anticrnogorskom propagandom, produžit će se ograničenje reemitovanja pojedinih sadržaja televizija Pink M i Happy iz Srbije na još 3 mjeseca, kazao je za Novu M predsjednik savjeta AM-a Ranko Vujović. Želim da naglasim da se radi o vrlo
jednostranom izveštavanju gdje maltene nije bilo druge strane u svim tim emisijama, osim u jednom slučaju, mi ćemo nastaviti ovu mjeru ako se nastavi ova vrsta propagande u pomenutim emisijama. Vujović kaže da AM prati programe svih televizija u okruženju. Sve televizije koje dolaze iz regiona su pod našim monitoringom, tako da mi pratimo izvještavanje svih medija o situaciji u Crnoj Gori, tako da ćemo reagovati ako primijetimo slične pojave i u drugim programima i na drugim televizijama. Iz agencije su podsjetili na razlog zbog kojih je Savjet za elektronske medije donio odluku da ograniči reemitovanje pojedinih programskih sadržaja dvije srpske televizije, Pink M i Happy. Razlog za to je već u dužem vremenu emitovanje programa kojima se promoviše mržnja, netrpeljivost, diskriminacija i prema Crnoj Gori kao državi i prema crnogorskoj naciji. Odluka je da se na 3 mjeseca ograniči reemitovanje na Happy televiziji Ćirilice jutarnjeg programa i emisije Posle ručka, a na Pink M-u jutarnjeg programa. Iz agencije su podsjetili da je konvencijom o prekograničnoj televiziji i direktivom o AVM uslugama propisano da svi programski prilozi u pogledu njihovog prikazivanja i sadržaja treba da poštuju dostojanstvo ljudskog bića i osnovna prava drugih. Podsjećamo, Crnogorski savjet reagovao je sredinom januara povodom nezapamćene anticrnogorske medijske histerije prema našoj zemlji na tamošnjim televizijama koje su satanizovale kako Crnu Goru, tako i njenog predsjednika i premijera nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. Na pismo sajma protekle sedmice odgovorio je Srpski REM da nisu saglasni sa ocjenama. A posjeta ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina Gornjim Rovcima nije bila državna, već privatna, poručio je crnogorski ministar vanjskih poslova Srđan Darmanović. Delegacija Srbije ušla je u Crnu Goru u civilnim odijelima nakon što od crnogorskih vlasti nije dobila saglasnost da to učini u vojnim uniformama. Ministarstvo kulture je propisalo način na koji se koriste vojne uniforme u Crnoj Gori, a one se koriste samo kada se prilikom posjeta spomenicima održanog značaja i postoji odgovarajući protokol u tim situacijama. Pošto grob pokojnog nekadašnjeg ministra odbrane Savezne Republike Jugoslavije Pavla Bulatovića nije spomenik održanog značaja, nije upisan na tu listu, samim tim i korišćenje vojnih uniformi druge zemlje nije opcija koja se razmatra. To je nešto što je veoma jasno saopšteno i mi smo u svakom slučaju odgovorili onako kako je shodno propisima, što ambasada Republike Srbije može da potvrdi. Uostalom, mi smo nismo pravili problem za jednu posjetu o čijim motivima je možda najbolje da vi sami cijenite. Ovim povodom reagovao je ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin, kazao je da nije siguran da bi ista odluka bila donešena da je neka druga vojska u pitanju. Sve što je srpsko očigledno je problem, poručio je Vulin prilikom posjete Kolašinu. A ostavka ili otkaz ministra zdravlja Srbije Zlatibora Lončara jedino je rješenje nakon njegovih skandaloznih izjava kako vodi takvu politiku da Crnogoraca ne bude u njegovom resoru, ocijenio je za Novu M Nenad Stevović iz Crnogorske partije sa sjedištem u Srbiji. Zbog toga su pozvali i premijerku Srbije Anu Brnabić da adekvatno reaguje. Dok god su interesi i prava Crnogoraca u Srbiji ugroženi, Crnogorska partija u toj zemlji neće sjedjeti skrštenih ruku, već reagovati ali na političkom terenu, a ne na ulici crkvenim protestima. Poručuje za Novu M Nenad Stevović iz Crnogorske partije sa sjedištem u Srbiji. Kaže i da zbog diskriminatornih izjava tamošnjeg ministra zdravlja Zlatibora Lončara traže adekvatnu reakciju zvaničnih organa Srbije. Crnogorska partija kao politički reprezent crnogorske zajednice u Srbiji je pozvala premijera Srbije Anu Brnabić da hitno otpusti ministra zdravlja. Također smo poslali i dopis obdusmanu Srbije da pokrene istragu vezano za objavljenu diskriminaciju u zapošljavanju i napredovanju građana Srbije crnogorskog porijekla u resoru zdravstva. I također delegaciji Evropske komisije u Srbiji da uključi pitanje politike diskriminacije građana Srbije koji se izjašnjavaju nacionalno kao pripadnici crnogorske nacionalne zajednice u fokus
tekućih pregovora Evropske unije sa Srbijom. Lončar je, podsjetimo, kazao da vodi politiku da Crnogoraca ne bude u njegovom resoru, kao i da u Srbiji na mnogo vodećih mjesta ima Crnogoraca koji ne znaju da pričaju srpski. U međuvremenu je stiglo njegovo izvinjenje uz komentar da nije imao namjeru da ikoga uvrijedi ako se neko uvrijedio. Mislimo da to nije dovoljno, jer je, da podsjetimo, rekao da se on već trudi da nema Crnogoraca u zdravstvenom sistemu Srbije, što znači da je u pitanju ne samo diskriminatorska izjava, već zvanična politika u njegovom resoru. Iz Crnogorske partije kazali su i da ako ministar Lončar ne bude hitno smijenjen, njegovu izjavu će prepoznati kao zvanični pritisak vlade Srbije na sopstvene građane crnogorskog porijekla da se ne izjasne kao Crnogorci na predstojećem popisu stanovništva. A sa zvaničnih srpskih adresa do sada je stigla izjava predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je zamolio ministra Lončara da se izvini zbog neprimjerene izjave o Crnogorcima. Reagovala je i Narodna stranka Vuka Jeremića, koja je podnijela krivičnu prijavu protiv Lončara zbog, kako su naveli, izazivanja nacionalne, rasne i vjerske mržnje i netrpeljivosti. Dio srpske javnosti saopštio je i da je Lončar dao protivustavnu izjavu jer je direktno diskriminisao Crnogorce. Moguće je formiranje koalicije Ne damo svetinje bio bi pokušaj opozicije da ubira političke poene na račun građana koji podržavaju litije, a koje su usmjerene protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti, ocjenjuje za Novu M novinar i publicista Danilo Burzan. Ako bi do njenog formiranja zaista došlo, ne bi imala budućnost. Ne damo svetinje. Ovako bi prema navodima pojedinih medija trebalo da se zove koalicija za predstojeće parlamentarne izbore na jesen, a o kojoj za sada samo prema navodima medija pregovara veći dio opozicije. Iako se još uvijek radi samo o navodima, novinar i publicista Danilo Burzan kaže da je ovaj scenarij moguć, te da je za očekivati od opozicije da pokuša da iskoristi trenutnu situaciju oko zakona o slobodi vjeroispovijesti i litije. Mislim da je to realnost. I s obzirom da su već politički lideri opozicije, prije svega ovi iz takozvane prosrpske, odavno u komunikaciji sa mitropolitom Amfilohijem, koji je i njihov politički vođa, izvjesno. Blagoslova zvaničnog, međutim, za sada od mitropolita Crnogorsko-primorskog Amfilohija nema, pišu mediji. A sveštenik SPC u Crnoj Gori, Velibor Džomić, za Novu M u neformalnom razgovoru kazao je da je za koaliciju Ne damo svetinje saznao iz medija, te da u toj vjerskoj organizaciji nemaju šta da kažu na ovu temu. Prema informacijama koje su objavili mediji, dio opozicije pokušao u januaru da izvrši pritisak da se posao oko stvaranja koalicije ubrza, iznoseći slične ideje na navodnom sastanku kod mitropolita Amfilohija. Sastanku predstavnika opozicije mitropolit Amfilohija na Cetinju, prema navodima pobjede, prisustvovali su svi lideri Demokratskog fronta, Andrija Mandić, Milan Knežević i Nebojša Medojević, poslanik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović i predsjednik SMP-a Vladimir Joković. Sastanku su, osim Amfilohija, kako je navela pobjeda, prisustvovali i rektor Cetinske bogoslovije Gojko Perović, kao i protojerej cetinski Obren Jovanović. Tokom sastanka, kako piše pobjeda, dva politička lidera predložila su da se tokom predstojećih izbora formira jedinstvena lista. Mitropolit Amfilohije, međutim, tu ideju ignorisao, ne izjašnjavajući se o njoj. Iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske više puta su negirali da je bilo sastanka. Sa druge strane, jedan od lidera DF-a Andrija Mandić u holu Skupštine je medijima rekao da je sastanka sa mitropolitom Amfilohijem bilo, ali je dodao da je Mitropolija Crnogorsko-Primorska adresa za detalje sastanka. U posljednje vrijeme, kao i ranije, mnogo puta smo se sastali sa mitropolitom Amfilohijem i veći broj puta smo se sastali sa vladikom Joanikijem, rekao je Mandić u holu Skupštine, stavljajući tačku na priču da li je bilo sastanka. Dileme, međutim, nema kada je riječ o litijama, kaže Burzan za Novu M. Riječ je o političkim skupovima koji prate neprimjerena ikonografija, poruke i nacionalističke pjesme. Izvjesno je da je ovo pokret protiv države i za očuvanje naddržavnog statusa crkve, Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. To dodatno potvrđuju navodi o formiranju koalicije Ne damo svetinje, kojoj Burzan ne prognozira svjetlu budućnost. Tu analizu, kaže, temelji na činjenici da su opozicione partije više puta pokušale zajedno da djeluju. Njihovi organski sukobi, nesaglasja i međusobne optužbe, čak i za krađe, uvijek su rezultirale daljim podjelama, kaže Burzan. Ne vjerujem da bi ideološki gledano i politički na bilo koji način bilo moguće takvu jednu koaliciju održati. Da je medijska najava opozicione koalicije Ne damo svetinje očekivani poznat scenario, ocijenili su iz DPS-a.
Oni su u saopštenju kazali da bi neko taj scenario nazvao koalicija sve ili ništa, dok u realnosti predstavlja pojas za spašavanje davljeničkoj politici opozicije. Ovaj politički manevar zaogrnut barijakom duhovnosti posljednje je utočište destruktivnih opozicionih partija pred još jedan izborni brodolom na redovnim parlamentarnim izborima, navode u DPS-u. Prema saznanjima dnevnih novina, koalicija Ne damo Svetinje bi na početku okupila Demokratski front, Socijalističku narodnu partiju, Ujedinjenu Crnu Goru, Pravu Crnu Goru, a očekuje se da bi se koaliciji mogla priključiti i Demokratska Crna Gora, ali i neki nezavisni poslanici. Dok se iz opozicionih partija mahom ne oglašavaju, iz SNP-a demantuju navode iz medija u vezi sa navodnom koalicijom u opoziciji, tvrdeći da ih niko nije zvao na ovakvu vrstu sastanaka. I nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović u pisanom odgovoru Novo M kaže da je riječ o nezvaničnoj vijesti, te da nije sa bilo kim razgovarao o pomenutoj koaliciji. Podsjećam, ovo nije prvi put da opozicija pokušava da udruži snage. Zajedničke pravce djelovanja opozicione partije posljednji put su pokušale da dogovore potpisivanjem takozvanog sporazuma o budućnosti 30. marta 2019. godine. No nedugo nakon potpisivanja on je postao mrtvo slovo na papiru, jer ga u svojim platformama i deklaracijama više nisu spominjale partije i političke grupacije koje su ga potpisale, a međusobni sukobi, posebno na relaciji DF Demokrate, bili su do nedavno svakodnevica. U nastavku dnevnika prelazimo na ostale teme. Ministar vanjskih poslova Turske Mevlut Čavušoglu boravi u Crnoj Gori. Nakon sastanka sa državnim zvaničnicima, Čavušoglu je poručio da Turska Crnu Goru smatra važnim saveznikom, a naša zemlja je, kaže turski ministar vanjskih poslova, faktor stabilnosti i mira u regionu. Dinamičan politički dijalog i sveobuhvatna saradnja između Crne Gore i Turske na najbolji način potvrđuju kvalitet diplomatskih odnosa starih 141 godinu, poručio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović nakon sastanka sa turskim ministrom vanjskih poslova Mevlutom Čavušoglom. Uz poruku dobrodošlice za turske investitore, Đukanović je ukazao na značaj ulaganja kompanija iz Turske u oblasti infrastrukture i turizma. On je zahvalio i za razvojnu pomoć nacionalne kompanije TIKA kao važne pomoći za svestrani razvoj naše zemlje. Crna Gora je, kazao je predsjednik, spremna da pruži puni doprinos daljem unapređenju međudržavne saradnje i u kontekstu partnerstva u NATO, ali i duge istorije zajedničkih odnosa. Jedna od tema Čavušoglua i predsjednika Đukanovića bila je i zakon o slobodi vjeroispovijesti. U kontekstu aktuelnih prilika povodom donošenja zakona o slobodi vjeroispovijesti, ministar vanjskih poslova Turske je naglasio da je bitno da se to pitanje ne politizuje i da se rješava u pravnom okviru, te da je jako važna ostvarena saradnja Crne Gore sa evropskim institucijama i pozitivne ocjene Venecijanske komisije po pitanju zakona. Turski ministar vanjskih poslova sastao se i sa crnogorskim kolegom Srđanom Darmanovićem, sa kojim je potpisao i niz sporazuma. Sagovornici su saglasni da su ekonomski odnosi dobri, te da je u posljednjem periodu zabilježena povećana ekonomska razmjena, ali i veći priliv direktnih investicija iz Turske u Crnu Goru. Saglasili smo se da je potrebno nastaviti ekonomski zamah, imajući u vidu interesovanje turskih investitora za ulaganje u oblastima aerodromskog menadžmenta, hotelijerstva, pomorstva, zdravstva, tekstila i drvne industrije. Vjerujem da ćemo dodatno naprijediti saradnju u oblasti obrazovanja i sporta. Crna Gora je važna država za region i Evropu. Mi smo podržavali članstvo Crne Gore u NATO i danas podržavamo Crnu Goru do potpunog članstva u EU. Ako ne bude političkih prepreka, vjerujemo da će u najkraćem roku Crna Gora postati sljedeća članica Unije. Turski ministar vanjskih poslova sastao se i sa premijerom Duškom Markovićem. Prvi čovjek crnogorske vlade kaže da u narednom periodu očekuje i veći broj turskih turista. S druge strane, ministar Čavušoglu i predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović saglasili su se da je naša zemlja faktor stabilnosti i mira u regionu. Čavušoglu je najavio i skoriju posjetu predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana Crnoj Gori. Na redu su vijesti iz svijeta. Epidemija koronavirusa u Kini predstavlja vanrednu situaciju za tu zemlju, ali i vrlo ozbiljnu prijetnju za ostatak svijeta. Saopšteno iz Svjetske zdravstvene organizacije, oni su pozvali sve zemlje da dijele saznanja o virusu. U Kini je potvrđeno novih 2478 zaraženih osoba, što je manje nego prethodnog dana, javlja Reuters. To je drugi put u posljednje dvije sedmice da je zabilježen pad novih slučajeva, ali Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da bi širenje zaraze van kontinentalne Kine moglo da bude iskra koja će izazvati još veću vatru.
Fokusirajmo se na ovog zajedničkog neprijatelja protiv čovječanstva. Napada bilo koje ljudsko biće i zato ga treba shvatiti kao prijetnju koju ne poznajemo dobro. Zato pozivamo sve zemlje da iskoriste sve mogućnosti za spriječavanje većeg požara. Kako je saopšteno, do sada izliječeno više od 3000 zaraženih u Kini, ali uprko stabilizaciji broja oboljelih, iz Ženeve poručuju da bi trebali biti oprezni i da je još rano prognozirati da li epidemija jenja. Širom Irana obilježava se 41-godišnjica islamske revolucije koja je Iran iz kraljevine pod vođstvom šaha Mohameda Reze Pahlavija transformisala u islamsku republiku pod vođstvom ajatolaha Homeinija. Na ulicama Teherana okupilo se, prema tvrdnjama iranskih medija, 2 miliona ljudi koji su uz povike smrt Americi i smrt Izraelu iz 12 različitih pravaca dolazili na glavni trg slobode. Amerika ne može učiniti ništa loše sankcijama, čak i ako umremo od siromaštva i gladi, ni na koji način nećemo praviti kompromis s Amerikom. Proslava se održava samo 10 dana uoči parlamentarnih izbora za koje se očekuje da će biti pravi test popularnosti predsjednika Rohanija i njegovih pristalica. Jedna informacija iz Crne Gore u vezi sa koronavirusom: rezultati laboratorijskih mikrobioloških ispitivanja nije su dokazali prisustvo koronavirusa kod pacijenta koji je proteklih dana bio izolovan na klinici za infektivne bolesti, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Istraživanje je sprovedeno u Crnogorskom institutu kao i Institutu za mikrobiologiju, imunologiju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Ljubljani. Na redu je sport. Sa nama u studiju kolega Milutin Grgur. Milutine, kakve su šanse vaterpolista u kvalifikacijama za olimpijske igre? Realne, Ivana, mada put do Tokija neće biti ni malo lak. Crna Gora će na turniru u Holandiji, koji je na programu od 22. do 29. marta, prvo da igra sa drugom najboljom ekipom sa azijskog prvenstva, te Kanadom, Brazilom, Grčkom i Gruzijom, a onda od četvrtfinala sa najboljima iz druge grupe, u kojoj su Hrvatska, Rusija, Njemačka, domaćin Holandija, Argentina i treće plasirani tim azijskog šampionata. Tri najbolja sastava će na olimpijske igre, gdje ih već čekaju Mađarska, Španija, Srbija, Italija, Sjedinjene Države, Australija, Južna Afrika i domaćin Japan. Moguće je da kvotu od 12 ekipa umjesto još jedne iz Azije popuni i 8. evropska. Selektor Gojković je momke odveo u Španiju na drugi meč svjetske lige. Pobjeda večeras u Ovijedu, igra se o 19 sati nad evropskim viceprvakom, dovela bi im u goste Hrvatsku u martovskom četvrtfinalu, a poraz ih poslao u goste Srbiji. Crna Gora je u prvom kolu bila ubjedljiva protiv Ukrajine, 23-3. Imamo dosta promjena zbog bolesti, zbog povrede još koje vučemo od evropskog prvenstva. Čak evo imamo još neke nove izmjene koje smo morali da radimo posljednji dan zbog nekih novih problema, ali otprilike opet bit će tu sve igrači koji su prošli gro priprema za evropsko prvenstvo i nadam se da ćemo moći da odigramo pravi način ovu utakmicu u Španiji. Igramo protiv vice prvaka Europe i ekipe koja je odigrala posljednja tri finala na velikim takmičenjima. To je sigurno dovoljan motiv za sve nas da uđemo maksimalno koncentrisani i da damo svoju maksimalnu utakmicu, koja je prije svega naravno i rezultatski jako bitna. Buran košarkaški produženi vikend je za nama. Završio je spektakularnom pobjedom Mornara nad aktuelnim šampionom ABA lige Crvenom zvezdom prošle noći 71-64, pa sad oba tima imaju po 12 pobjeda kao i CDVita Olimpija. Lider Partizan ima 15, a Budućnost voli 14. Biće izuzetno zanimljiv rasplet u posljednje tri runde, ali tek nakon što se odigraju završni turniri nacionalnih kupova. Bar je domaćin Crnogorskoga, Žrijeb je odlučio da u četvrtak u polufinalu igraju Budućnost voli Lovćen Bemax i Mornar Sutjeska. Finale je zakazano za petak. Mnogo ubjedljivije nego što to rezultat govori, momci Mihaila Pavićevića izašli su na kraj sa direktnim rivalom za play-off. Vodio je Mornar sa čak 23 poena, da bi crveno-bijeli u samom finišu uspjeli da smanje razliku preko Berona, ali više od toga nije su mogli. Jedna veličanstvena pobjeda večeras u baru za naš klub, za naš grad. Velika stvar, atmosfera prosto nevjerovatna, pravi košarkaški spektakl i krenuo bih od toga. Drago mi je da je večeras košarka pobjedila, da je bilo sve na najvećem mogućem nivou. Kažem, veličanstvena pobjeda, lako je to objasniti, dobiti Euroligaša,
koji se bori da bude u top 8 u Euroligi sa 10 pobjeda, sa ovakvim sastavom, sa ovakvim trenerom, je, se ne dobija često. I zaista iz tog razloga moram da ovu pobjedu zaista nazove veličanstveno. Fantastični Uroš Luković predvodio je Mornar sa 23 poena bez promašaja iz igre uz 7 skokova i 6 blokada za indeks 38. Jacob Pullen je dodao 13, a Whitehead 10. Kod Zvezde 22 poena Kevina Pantera, 17 Berona, sve u posljednjoj dionici. Slijedi pauza u ABA ligi, a takmičenje se nastavlja početkom marta. Mornar u 20. kolu gostuje Budućnosti, dok Crvena Zvezda dočekuje CD Vita Olimpiju. Naš jedriličar Milivoj Dukić startovao na svjetskom prvenstvu u Melbourneu, gdje će pokušati da iskoristi prvu od dvije prilike za olimpijsku vizu. Dvostruki olimpijac u klasi laser standard hoće u Tokiju, ali ga čeka trnovit put. Prva tri dana u Australiji borba kroz kvalifikacije, danas bio 22. u svojoj grupi od 41 takmičara, ukupno ih je 124, a onda nova tri ispita u finalnoj grupi. Nepovoljna je okolnost što će na olimpijske igre moći takmičari iz 35 zemalja, a ne 46 kako je bilo do sada. No za Novljanina, člana Jugola Grakalića, još je jedna šansa, aprilsko takmičenje u Genovi. Još jedan filter za olimpijske igre čeka crnogorske rukometašice. Napokon je poznato da će im pored Norvežanki i Rumunki rival da bude Tajland na podgoričkom martovskom turniru, sa koga će dva najbolja sastava u Tokio. Odbojkaši Budve igraju revanš osmine finala CEF kupa u Sankt Peterburgu. Zenit u prvom susretu u Budvi slavio 3-0. O sportu za večeras toliko. Još jednom vijesti dan. Hibridne prijetnje postaju realnost, zbog čega je i formiran NATO tim za podršku u borbi protiv ovog fenomena, kazao generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Zato smo na zahtjev vlade Crne Gore uputili prvi takav tim u Crnu Goru. Posjeta ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina Gornjim Rovcima nije bila državna, već privatna, zbog čega delegaciji nije dozvoljeno da uđe u uniformama, poručio crnogorski ministar vanjskih poslova Srđan Darmanović. One se koriste samo kada se prilikom posjeta spomenicima od državnog značaja i postoji odgovarajući protokol u tim situacijama. Ostavka ili otkaz ministra zdravlja Srbije Zlatibora Lončara jedino je rješenje nakon njegovih nedavnih skandaloznih izjava, ocijenio za Novu M Nenad Stevović i Crnogorske partije sa sjedištem u Srbiji. U pitanju ne samo diskriminatorska izjava, već zvanična politika u njegovom resoru. Moguće formiranje koalicije Ne damo svetinje bio bi pokušaj opozicije da ubira političke poene, a bila bi osuđena na propast, ocjenjuje za Novu M novinar i publicista Danilo Burzan. Izvjesno je da je ovo pokret protiv države i za očuvanje naddržavnog statusa crkve, Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Sjutra promjenljivo do 17 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku slijedi emisija Među nama. Tema emisije je homoseksualci u heterobraku. Gosti su novinar Zoran Kusovac, Bojan i Romana Slačala, članovi benda Art & Lily. Ne propustite ni posljednju epizodu serije Gulperi. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.